Danas se na Fakultetu elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu održava istraživački seminar o energetski učinkovitim zgradama u organizaciji projekata Enhanced Building i Geothermal Mapping. Uz istraživača koji sudjeluju na navedenim projektima, u seminaru sudjeluju i istraživači s Arhitektonskog fakulteta te Građevinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Cilj istraživačkog seminara je prikazati postignute rezultate istraživanja u navedenim i ostalim srodnim projektima iz područja energetski efikasnih zgrada, te ih pokušati međusobno povezati radi budućih istraživanja i razvoja. O svemu nam je više rekao profesor dr. znanosti Mario Vašak. U sklopu Fonda za ulaganje u znanost i inovacije imamo dva projekta koji se tiču energetski učinkovitih zgrada. Jedan je projekt Enhanced Buildings koji se koordinira ovdje na FER-u. Enhanced Buildings od Enhanced Energy Management Systems for Buildings, znači koordiniram ga ja. I drugi je projekt sa Fakulteta strojarstva i brodogradnje, isto ovdje u Zagrebu, koji se tiče istraživanja geotermalnih potencijala u tlu, plitkih geotermalnih izvora, i to je projekt Geothermal Mapping. Htjeli smo, budući da su projekti iz iste sheme, organizirati zajedničku radionicu i ideja je bila u stvari okupiti druge znanstvenike, drugih struka, koji se iz svog pogleda bave energetski učinkovitim zgradama, u stvari s ciljem razmjene istraživačkih iskustava, isto tako identificiranja potencijala međusobne suradnje. I sad od tih drugih institucija imamo sa Sveučilišta u Zagrebu još Građevinski fakultet, Arhitektonski fakultet, koji po svojoj vokaciji jesu upravo u domeni zgrada, pa onda i energetski učinkovitih zgrada. I imamo još, znači, partnere na ova dva projekta. Sa strane projekta Enhanced Buildings partner nam je Državni hidrometeorološki zavod, a sa strane projekta Geothermal Mapping partner je Hrvatski geološki institut. Vi ste rekli da ćete pokušati nekako sumirati sva ta istraživanja, dakle od raznih struka i sa raznih strana. Pa to je dosta izazovno. Znači, samo po sebi područje energetski učinkovitih zgrada je multidisciplinarno. I u zgradi imate i građevinskih elemenata i elemenata arhitektonskog dizajna, naravno, i strojarskih elemenata upravljanja, potom informacijsko-komunikacijskih tehnologija i tako dalje. Znači sve je prisutno i svako daje neki svoj doprinos tome. Ideja je da se pokuša vidjeti može li se ta istraživanja spajati, tako da kad se radi jedan dio zgrade, da recimo arhitektonski, da se uzima u obzir ono što će se u zgradi postići informacijsko-komunikacijskim tehnologijama ili strojarstvom i tako dalje. I zato pokušavamo čim više približiti istraživanja koja radimo jedni drugima, da onda možemo i međusobno prepoznati potencijale suradnje. Profesor dr. znanosti Mario Vašak objašnjava nam koja su obilježja energetski učinkovitih zgrada. Funkcioniraju kao i sve druga, a trošeći manje. Znači, korisnici se u njima ugodno osjećaju, nije da smo ugasili grijanje pa smo zato energetski efikasni ili hlađenje, nego komfor stanara, korisnika zgrade je očuvan, ali na način da se troši energija efikasno. A nama je cilj u stvari tu efikasnost podići na čim veću razinu primjenom informacijsko-komunikacijskih tehnologija. Evo, znači, to je aspekt projekta Enhanced Buildings. Projekt je sufinanciran sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za regionalni razvoj. To je ova tranša sredstava od 2007. do 2013. Znači, financiranja iz Europske unije počelo je kao predpristupni fondovi, sada je to postao Europski fond za regionalni razvoj. Projekt je, znači, dobiven u okviru poziva Fond za ulaganje u znanost i inovacije, tako. I provodi se od travnja 2013. I bit će gotov sad na ljeto 2015. godine. Ideja je bila u stvari razviti postupke dizajna sustava upravljanja za zgrade koji se nadovezuju na postojeću upravljačku opremu pa prvenstveno komercijalnim zgradama. Nije toliko orijentirana na više stambene objekte ili tako nešto.
jer su tamo puno manje mogućnosti upravljanja. Ideja je bila znači podići kapacitete istraživanja u toj domeni, jer prije u stvari imali smo neke istraživačke, ajmo reći tako, pokušaje, ali nije to bilo ništa sustavno jer nije bilo financija da se može uposliti ljude koji će to raditi full time. Jel? Sad imamo 2 uposlenih ovdje, također 2 uposlenih na strani Državnog hidrometeorološkog zavoda koji je partner na projektu, gdje Državni hidrometeorološki zavod pokušava poboljšati sustav prognoziranja znači, meteoroloških varijabli koje su bitne za zgradu, koje jako utječu na njezino vladanje, a to su temperatura zraka, naravno to prognoziranje je relativno zrelo, ali ono što nije zrelo je sunčeva dozračenost koja također bitno određuje funkcioniranje zgrade i do sad nije bila sustavno razmatrana u numeričkim prognostičkim modelima koje DHMZ koristi, tako da je u okviru ovog projekta to također stavljeno na svoje noge i sad se znači i sustavno sunčeva dozračenost mjeri jer su opremljene meteorološke postaje i na kontinentu i na Jadranu, sve skupa nekakvih 7 ovih glavnih meteoroloških postaja koje je sad opremljeno znači opremom za mjerenje sunčeve dozračenosti preko kojih se mogu onda, ajmo reći tako, podešavati i tunirati numerički modeli za prognoziranje. Jel? Projekt se odvija u okviru laboratorija za sustav obnovljivih izvora energije ovdje na FER-u, pri čemu je on, ajmo reći, jedna kockica u istraživanju koje se bavi upravljanjem obnovljivih izvora energije, njihovim međusobnim povezivanjem i povezivanjem obnovljivih izvora sa energetski učinkovitim zgradama i onda konačno povezivanjem zgrada na distribucijske mreže sa ciljem ostvarenja da se niz zgrada ponaša energetski optimalno reagirajući na nekakve cjenovne signale o energentima iz mreže, što je kod nas za sad još, ajmo reći, pomalo koncept koji zvuči futuristički, zato što za sad znamo kod struje imamo dvotarifni sustav, kod distribucije toplinske energije još imamo stalno je ista cijena. Međutim, kako se u mrežu dodaju novi i novi kapaciteti obnovljivih izvora energije kojih na tren ima što se tiče njihove energije, pa ih na tren nema, onda naravno pojavljuju se trenuci kada energije ima u izobilju i kada je nema. Pa to onda mora popratiti odgovarajuća cijena energije. Jel? Što se događa u mnogim zemljama, a vjerujem da će se događati uskoro i kod nas. I mi pripremamo, ajmo reći, zgrade da mogu funkcionirati u takvom okruženju. Jel? I da budu u stvari, ajmo reći, jedan stabilizirajući faktor na distribucijskoj mreži energije gdje reagiraju na cjenovne signale u stvarnom vremenu i u skladu sa time, znači, troše energiju. Eventualno koriste se i kapaciteti lokalne pohrane energije da bi se pomakao trenutak kada energija treba u odnosu na trenutak kada se energija povlači iz mreže. Kada smo zapravo počeli razmišljati o energetskoj učinkovitosti? U trenutku kad je energija postala važan dio u bilanci poslovanja. A to je možda, znači prvi val je bio, ne znam, sa naftnom krizom 70-ih, pa se to stišalo i tako dalje. Onda je uz nedostatak energenata došao i problem znači, globalnog zatopljenja, emisije CO2 koji je opet imao svoj izvor u trošenju fosilnih goriva za koje je onda trebalo, ako ih se već mora trošiti, osmisliti postupak kako ih trošiti čim bolje, čim racionalnije da se postigne isti efekt. I u stvari dosta je duga inicijativa i kombinacija sa korištenjem obnovljivih izvora energije koji su krenuli u kasnim 90-ima, 2000-ima, isto tako kombinacija, znači energetska učinkovitost i obnovljivi izvori energije i stalno ona dolazi u prvi plan kada energija postane skupa. Možda trenutno sa padom cijena nafte opet se malo to sve skupa zaboravi, ali doći će to opet na svoje. Jel? Koliko je Hrvatska konkurentna, odnosno koliko prati neke svjetske trendove na tom području? U tehnici, recimo, energetski učinkovitih zgrada, za komercijalne zgrade, velike komercijalne zgrade, postoje gotovi sustavi upravljanja koji isporučuju proizvođači veliki svjetski. Jel? Ovdje imate samo praktički firme koje se bave instalacijama. Jel? Naša ideja je
bila da živimo s time u stvari. Znači, ne da radimo nekakav radikalan koncept koji bi uključivao izbacivanje te opreme, ubacivanje neke druge, nego jednostavno ajmo vidjeti možemo li sa tom opremom raditi bolje na konkretnoj zgradi, jer znači, sam način upravljanja opremom jednom kad se ona postavi u zgradi dosta igra u pogledu potrošnje energije. Znači, ideja je da pokušamo čim bolje upravljati zgradom, da koristeći postojeću opremu osiguramo minimalnu potrošnju energije uz zadovoljenje svih uvjeta komfora. Znanstveni koncentrat.